5. oktobra u rad će biti pušten gasovod Pale Jahorina, čime će biti izvršena gasifikacija kompletne planine, rekao je direktor Sarajevo gasa Istočno Sarajevo Nedeljko Elek. Nakon obilaska gasifikovane trase na Jahorini sa ministrom energetike i rudarstva Republike Srpske Petrom Đokićem, Elek je najavio da će se nakon ovog projekta ići u proces gasifikacije Šekovića, Milića i Vlasenice. Projekat je vrijednost 15 miliona maraka, finansira sredstvima vlade Republike Srpske, kreditnog zaduženja uz garanciju vlade Republike Srpske. Mi smo danas ovde gdje se praktično vidi koliko toga smo uradili, ali suština cijele ove priče je da je prije godinu dana ministar Đokić pokrenuo ovaj projekat gdje je trebalo desetine i desetine saglasnosti na vladi, pravobranilaštva, svih ostalih stvari da bi došli uopšte u fazu da radimo. Druga faza je Šehović i Milić i Vlasenica koju pokrećemo čim ovo završimo, tako da idemo sa onim što smo dogovorili, gasifikacijom cijelog istoka Republike Srpske, a posle u skladu sa onim dogovorom koji smo imali sa gospodinom Bajatovićem i predsjednikom Dodikom da krenemo magistralnim gasovodom prema Banja Luci. Ja se želim ovom prilikom zahvaliti menadžmentu i gospodinu Eleku, ali isto tako i opštini Pale i načelniku Jugoviću koji su dali isto tako snažnu podršku ovom projektu i doprinijeli da sve aktivnosti budu ubrzane u maksimalnom periodu, a to znači da dobijemo potrebne dozvole na nivou Republike, određene dozvole i saglasnost, a drugi dio i lokalna zajednica. Tako da jednom sinergijom koja je upravo na ovom projektu manifestovana, mi pokazujemo kako se odgovornim odnosom može doći do konkretnih, a veoma dobrih rezultata. I što je najvažnije, ti rezultati će prije svega biti u korist građana. Poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Damjan Škipina istakao je da je ovo još jedan primjer kako opština Pale i vlada Republike Srpske sarađuju na velikim projektima. Možemo samo da pohvalimo izuzetan rad i izvođača i ove firme i našeg ministarstva i ministra koji je tu, dobili smo informacije, bio maksimalno na raspolaganju. Opština Pale učestvovala kroz određene aktivnosti logističke podrške ustupanja zemljišta za polaznu stanicu, ali je bitno naglasiti da je ovo istorijski trenutak zato što dobijamo jedan energent koji do sada nije bio korišten na području opštine Pale i ovo je prva faza. Sigurno ćemo imati nadogradnju do konačnice koja će uslijediti na povezivanje na kompletne gasne tokove. Na Jahorini će na gas biti priključeno oko 300.000 metara kvadratnih, a opština Pale će imati benefite u razvoju privrede i turizma, kao i povezivanje gasovoda sa toplanom koja se planira graditi ove i iduće godine.